Alo. Ej, jel dolazi on? Ma trebam uzeti Brazilca, sad svi imaju Brazilce, da moram biti ozbiljan klub, ej. Šta badminton? Ma trebam za futsal, livog beka tribam. Pa ko je spominja badminton? Majko, mila. Jel zna na livu išta? A desnom? Jel zna pravila futsala, to mi reci. A nogometa? Prodano. Naprijed. Bon dia. Buenos dias. Sit. I speak Spanish. Very good, no problem. We in the club Brazil. Sorry. Oi, tudo bem? Não posso falar agora? Então, eu estou aqui com o Monstro e Ether. Sim. Você não tem nenhuma outra proposta que seja da Ucrânia? Sim, estou falando com o Monstro e Ether. Ele fala e tudo. Vai. Yeti. Ivo! Ivo! Da, evo mi, jedi, jedi, čovjek je gladan, reka je jedi. Odvedi ga u mezu. Odvedi ga u mezu, I understand, jedi, eat, Dobro, di si ga naš? Stari, ja imam svoje skaute, sudi, ono, šta ti je? Jedino mi imamo golmana trenera koji ništa ne razumije. Koja to je ekipa još ima golmana trenera, ajmo li. Jedi, tako je, jedini golman trener koji vrijedi je Mišo Lončar, niko drugi, Šta je, još ima? Sponsor. Brate, di si ti do sad više? Prošlo je 15 minuti, dostava do 10 minuti se ne plaća. Nema šanse da će ovo platiti. Sutra dvije slike osobna, budem u uredu u 9.